거에 상황의 그런 Selva, e Selva tem negocinho na arca. É, Selva tem negocinho na arca. Lela, Selva tem negocinho na arca. Cai, vai, te leigo, que é o povo, não mora leigo. Ne, onde é isto, Selva? Tu é meta kugla u zakrme, jedino za drugu divljač. To je meta kugla u neja tu, šta polemi sad. Evo, vidiš. Evo, ona sam traži pušenje, a ona tamo krmovat, kjer drži je tamo noći. Evo nje ovdje. Odpočinala je, bro. A? A?